Profesorke ekonomske škole Pirot Dina Pančić, Ivana Vasić i pedagog Aleksandra Vlatković pohađale su obuku Dostignuća mladih u Srbiji. Cilj obuke je uvođenje inovativnih sadržaja u srednjim školama koji podstiču znanje i veštine iz oblasti preduzetništva, poslovanja i finansijske pismenosti, kao i povezivanje obrazovnog i poslovnog sektora u cilju primjene teorijskih znanja u praksi. Teorijska znanja prožimaju se sa praktičnim u sklopu obuke u virtualnim preduzećima, odnosno učeničkim kompanijama, gde učenici stiču specifična znanja i vještine iz oblasti preduzetništva. Ovakav vid nastave organizuje se u ekonomskoj školi već više od 10 godina, a trenutno svoja virtualna preduzeća imaju odeljenja ekonomski tehničar i finansijsko-računovodstveni tehničar. I naši đaci imaju velika znanja iz oblasti preduzetništva, formiranja virtualnog preduzeća, registrovanja, kreiranja logo i sl. Tako da ovaj program koji smo sada pohađale, moje koleginice i ja, samo doprinosi daljem razvoju učeničkih kompanija u školi. To su znanja, unapređena znanja koje naši učenici već imaju oko formiranja virtualnih preduzeća, samo će sad to da bude učenička kompanija, registrovanje preduzeća, odabir pravne forme, odnosno modela poslovanja, izrada biznis plana, SWOT analize. Profesorke pomažu učenicima da se što bolje pripreme za regionalno takmičenje učeničkih kompanija. Pre glavnog nadmetanja organizovano je pripremno u Leskovcu. Učestvovala su 4 učenika ekonomske škole Pirot. Prave se ekipe od učenika iz različitih škola. I izuzetno iskustvo, tu je bitna inovativnost učenika, kreativnost učenika, brzina, ažurnost učenika, tako da su učenici možda bili razočarani malo rezultatima nakon takmičenja, ali su bili oduševljeni iskustvom koje su tamo stekli i novim znanjima, naravno. Regionalno takmičenje učeničkih kompanija za jugoistočnu Srbiju održava se početkom marta pod pokroviteljstvom Evropske unije. Ekonomska škola Pirot učestvovaće sa 2 učeničke kompanije.